Vlada Japana je od početka krize sa migrantima obezbedila bespovratnu pomoć od 4 miliona i 570.000 američkih dolara kao odgovor na izbjegličku krizu u Srbiji. Od toga je 750.000 dolara upućeno UNICEF-u za pružanje podrške deci i ženama izbjeglica. Također, japanska kompanija Uniqlo, inače globalni partner UNICEF-a, donirala je razne vrste letnje i zimske garderobe. To je bio i razlog da prihvatni centar u Adaševcima danas posete predstavnici vlade Japana u pratnji sa predstavnicima UNICEF-a, UNHCR-a i Komesarijata za izbjeglice Republike Srbije. Jako mi je drago što sam ovdje imao prilike da vidim ove ljude koji su nasmejani bez obzira na tragičnu situaciju u kojoj se oni nalaze, a to je da su zatečeni u Srbiji. Izbjeglička kriza je jedan veliki problem koji se rasprostinje još iz bliskog istoka pa sve do Evrope. Svi smo svjesni toga da Srbija nije izvor tih izbjeglica, također nije željena njihova destinacija poput zemalja kao što su Njemačka ili neke skandinavske zemlje. Mi smo se, kao Japan, je prepoznao odgovorno ponašanje i ljudski pristup ne samo vlade Republike Srbije, već i opština i uopšte građana Srbije. Dakle, oni su svi u ovom periodu pružali ruku pomoći izbjeglicama na onaj najhumaniji način i nadam se da će tako i ostati. Od početka krize sa migrantima Republika Srbija pružila je svu potrebnu pomoć i mere i preduzela određene aktivnosti. Nekada je kroz ovu, ne tako davno, u oktobru i novembru, kroz ovu tačku prolazilo dnevno po 10-12 hiljada ljudi. Mi sada imamo daleko manji broj i ti ljudi su pre svega oni kojima, nažalost, nije bilo omogućeno da nastave svoj put, iako su svi njihovi papiri i svi njihovi generalni statusi odgovarali onom zahtjevima koje Evropa postavlja. Radi se o ljudima iz Sirije, Iraka i Afganistana, koji su uredno registrovani u Grčkoj, u Makedoniji i u Srbiji i imali su u skladu sa protokolom pravo da nastave, ali nažalost posljednja 4 dana pre definitivnog zatvaranja granica nije bilo voza. I ta činjenica je u mnogome obeležila njihov život. U prihvatnom centru Adaševci trenutno boravi manji broj žena sa decom koje žele da se povežu sa svojim rastavljenim porodicama, od kojih su najveći broj u pojedinim evropskim zemljama. 4 dece, ona i brat. Njih 6 je porodice. A suprug? Zužek. Muž je u Nemačkoj. A ima li mogućnosti da odu u Nemačku? Yani في امكان يعني تروح الى المانيا ممكن ممكن يعني هو يبعث لي يعني نقود واي شيء نقود هذا لا ما في هنا ما احنا بس تفعلين استنى يعني بيرجعوا كل ساعه ممكن مساعده ممكن يعني بس ترانت نيه ممكن تسي دا ادمو. Prihvatni centar u Adaševcima posjetio je i Michel Saint-Lot, direktor UNICEF-a Srbije, i Hans Schieder, šef predstavništa UNHCR-a u Srbiji.